operations that provide value to the University in Skopje. U ekocentru na Paliću održan je 19. međunarodni naučni skup Strategijski menadžment i sistemi podrške odlučivanju u strategijskom menadžmentu. Tema ovogodišnjeg skupa nosi naziv Integracioni procesi u funkciji konkurentnosti i ekonomske efikasnosti. Opredelili smo se za ovakav naziv pošto želimo da raspravimo neka pitanja vezana za integracije regionalne, za integracije u privredi, za integracione procese u pojedinim firmama i tako dalje, znači dosta široka tema. Imamo negdje oko 109 referata prijavljeni, autori su iz 15 zemalja, ne samo iz bivše zemalja Jugoslavije, nego i susjednih zemalja, iz Kine, iz Rusije, iz Sjedinjenih Američkih Država, Austrije, Češke, Slovačke, Mađarske, Rumunije. I da kažem da je posjeta dosta velika, dosta su kvalitetni referati, svaki referat je prošao dve recenzije i mi ćemo na kraju ovoga simpozijuma dati određene zaključke koje će objaviti u našem časopisu Anali, a uputimo na neke druge adrese, ali je cijela priča u tome da je moguće praviti integracije i kod kompanija, kao što je moguće praviti i regionalne integracije. Prvo vam želim da istaknem da je to velika čast biti ovdje na 19. sastanku u ovom ciklu. Ovo je međunarodna konferencija sa učešćem stručnjaka iz celog sveta, različitih zemalja Evrope, Evropske unije, mislim da je to veliko postignuće da se organizuje takav veliki skup ovdje, ali ja ću biti prilici da otvorim diskusiju, nisam ja stručnjak, ali bit ću prilici da malo pričam o ekonomskim odnosima između Srbije i Evropske unije, naročito naravno što su zvanično počeli pregovore sa Evropskom unijom. Now, this is my fifth trip to Serbia and to Subotica. We have a very long history of integration and cooperation between University of Novi Sad and Portland State University. So it is my great pleasure to be here once again to participate in this really important conference.